Poštovani gledaoci, pratite Flash vijesti. Potpisan granski kolektivni ugovor za metalsku industriju. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, sastanak sa radnicima, kriva je mebel. Rijaset islamske zajednice u našoj zemlji razmatrao odluku o održavanju referenduma u RS-u. Ćamil Duraković, neću formirati komisiju za referendum bez obzira na Dodikove prijetnje. Premijerka RS-a presuda o knjiženju kasarne u Han Pjesku, otimačina imovine manjeg BH entiteta. Drama u Beogradu, opkoljen neboder, još se traži naoružani napadač. Italija, novi zemljotres u mjestu Amatrice, do sada 267 poginulih, 400 povrijeđenih. Turska, eksplozija automobil bombe, 11 poginulih. U Bosni i Hercegovini danas umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala na pažnji i doviđenja.